Naime, jedan od prvih ciljeva kriterijuma iz Kopenhagena koje moraju ispuniti države koje pretenduju na članstvo u Evropsku uniju jeste zaštita ljudskih manjinskih prava i usklađivanje sopstvenog sistema sa postojećim evropskim standardima. Tema današnjeg ovog kruglog stola je EU integracija i pitanje nacionalnih manjina u Srbiji. Mi smo namjerno ovu temu izabrali iz nekoliko razloga. Prvo, što je ona više nego aktuelna u ovom trenutku, jer je Srbija na putu ka Evropskoj uniji i jedno od bitnih pitanja, zbog koga smo čak i bili blokirani u otvaranju nekih pitanja, odnosilo se na pitanje nacionalnih manjina. Centar za regionalizam Evropske unije integracije vidi kao ključni moment koji je potrebno iskoristiti kako bi se reformisao postojeći sistem manjinske zaštite i na taj način dao veliki podsticaj za kvalitetnije brže EU integracije. Ja mislim da je komunikacija među ljudima izuzetno bitna i mislim da ovdje primjer Vojvodine je dobar. Mi smo do sada imali dobre međunacionalne odnose, bilo je tu određeno remećenja, međutim mislim da se stvari vraćaju u normalu i mislim da je sa strane Srbije važno ne samo zbog EU integracija, nego zbog nas samih je važno da se manjine ovdje dobro osjećaju. Na okruglom stolu učestvovali su predstavnici državnih organa, nacionalnih saveta nacionalnih manjina, ambasada susjednih zemalja, organizacija civilnog društva koje se bave ovom problematikom i eksperti iz ove oblasti.